Na sednici opštinskog štaba za vanredne situacije usvojen je izveštaj o radu štaba za 2021. godinu, nakon čega su članovi štaba upoznati sa godišnjim operativnim planom mera i radova na smanjenju rizika od poplava. Načelnik štaba Halil Eminović naglasio je da je zakonska obaveza svih lokalnih samouprava da odrade ovaj godišnji operativni plan. Na sednici je po odluci svih članova štaba ukinuta vanredna situacija koja je na teritoriji Tutina pre mjesec dana izazvana velikim snežnim padavinama. Direktor Doma zdravlja dr. Kemal Ćorović na sednici je predočio podatke koji svedoče stabilnoj epidemiološkoj situaciji u opštini Tutin.